Prisustvovali smo naučnoj tribini koja je održana na Internacionalnom univerzitetu Brčko distrikt. Na Internacionalnom univerzitetu Brčko distrikta održana je naučna tribina pod nazivom Izdavačka djelatnost Internacionalnog univerziteta Brčko distrikta BiH u funkciji razvoja naučno-istraživačkog rada, biblioteka NIR od časopisa do udžbenika. Naučna tribina je održana u sklopu redovnih aktivnosti koje ova visokoobrazovna ustanova organizuje, a u cilju predstavljanja važnosti naučnog razvoja države, ali i društva. Na tribini je predstavljeno 15 brojeva časopisa NIR i bibliotečko izdanje udžbenika metodologije naučnih istraživanja, gdje se pojavljuje 5 autora. Kako je istaknuto, ovaj udžbenik je sadržajno kvalitetan, a postoje i najave da će ga u bliskoj budućnosti koristiti i druge visokoškolske ustanove u svojim nastavnim procesima. Knjiga je situirana i sistematizovala u 8 poglavlja, odnosno u 3 oblasti koje tretiraju filozofsku agronomsku osnovu, koje tretiraju, da kažem, projektnu osnovu za rad i koje na kraju tretiraju same tehnike na koji način se ide u istraživanje od onoga kad želiš da budeš, da napraviš jedan rad. Istaknuto je kako izdavačka djelatnost veoma bitna za rad svake visokoobrazovne ustanove, te kako ona treba da prati nauku, istraživanje i razvoj. Nema dobrog univerziteta ako se ne prate ga takozvana izdavačka djelatnost u prvom koraku, da je to časopis, kako smo ga nazvali, NIR, znači nauka, istraživanje, razvoj. Jer ako univerzitet to ne promoviš, onda nema potrebu da uopšte radi, niti može da postakne razvoj sredine. Kako je najavljeno, Internacionalni univerzitet će objaviti knjigu na temu upravljanja promjenama i znanjem u cilju podsticanja studenata da upišu raznolike smjerove i daju doprinos pokretanju razvoja društva.